U proljeće 1992. godine, kada se bivša JNA povlačila iz Bosne i Hercegovine, veća grupa visokih oficira JNA porijeklom iz Hercegovine vratila se u rodnu grudu i pomogla formiranje Hercegovačkog korpusa i Vojske Republike Srpske te odbranu naroda i teritorije. Slavni general Radovan Grubač postavljen je za komandanta korpusa i sa relativno malim brojem vojnika uspije dobrom organizacijom i strategijom da odbrani 300 km dugu liniju fronta od Konavala do Goražda i odbaci nekoliko snažnih neprijateljskih ofanziva. Umjesto da se nakon rata država zahvali i oda priznanje istaknutim oficirima i vojnicima, oni su polako, nažalost, pali u zaborav. Još dok je u teška ratna vremena komandovao Hercegovačkim korpusom, general Radovan Grubač bio je poznat kao veoma skroman, hrabar i čestit srpski oficir, a i danas on veoma skromno živi u malom stanu u Beogradu i, nažalost, vrlo rijetko dolazi u Trebinje i Hercegovinu. Ne pojavljuje se u javnosti i još uvijek ne želi da govori o odnosu sa vlastima u Republici Srpskoj. Na dan Svetog Vasilija, kada se obilježavalo formiranje Vojske Republike Srpske, nakon duže bolesti u Beogradu umro general Bogdan Kovač, bivši komandant Trebinjske brigade, koji je također poprilično bio zaboravljen od grada i države za koju se borio. Gospodin Kovač također je obolio. Ja imam saznanja, on se nije obraćao za pomoć, on je tako skroman čovjek, pa čak i autobusom išao na liječenje. Ko je tu pogriješio, ne znam, ali siguran sam da se gospodin Kovač obratio bilo kome da bi to bilo riješeno. A u suštini država je zaboravila svoje borce po svim osnovima. Ja sam vama jednom ranije govorio, sramota je da posle toliko godina posle rata imamo toliko djece poginulih boraca, nezaposlenih, nerešenih stambenih pitanja istih kategorija, a da se puno malo vodi računa o borcima prve kategorije koji su iznijeli ovaj rat i ostali živi. I general Grubač vrlo rijetko dolazi u Hercegovinu? Dođe vrlo rijetko, on je inače skroman čovjek, čuo sam da živi u nekom vrlo skromnom stanu u Beogradu i da skromno živi. Mnogo je istaknutih i časnih srpskih oficira koji danas nemaju uslove za život dostojan čovjeka. Major Momir Bratić u toku rata kao visoki oficir gardijske brigade bio je blizak saradnik vrhovnog komandanta generala Ratka Mladića, ali je rasformiranjem Vojske Republike Srpske 2004. godine ostao bez posla i u njegovoj šestočlanoj porodici već 10 godina niko nema posao ili neko drugo stalno primanje. U Vojsci Republike Srpske bio sam sve do 1.6.2004. godine kada je naredbom, znači ministar odbrane, došlo do reforme, tada je ministar odbrane bio Milovan Stanković, došlo je do reforme Ministarstva odbrane Vojske Republike Srpske i ja sam, kao i mnogi moji saborci i oficiri, podoficiri, vojnici, po ugovoru ostao bez zaposlenja i od tada, a nisam otišao u penziju jer nisam ispunjavao uslove, jer imam 28 godina radnog staža, tako da nisam ispunio uslove za penziju i trenutno, znači, snalazim se privatno, preživljavam i imam 6 članova porodice u domaćinstvu. Najstariji sin je završio fakultet Visoku školu unutrašnjih poslova, odradio volonterski staž u CSB Trebinje i položio stručni ispit. I trenutno se nalazim na Zavodu za nezaposlena lica u gradu Trebinju. Supruga je završila Višu poslovnu školu za menadžment, ekonomiju za menadžment u Beogradu i ona se nalazi više od 20 godina na Zavodu za nezaposlena lica. Majka, starica od 83 godine, živi sa mnom i nema penziju, slabog je zdravlja. I imam čerku koja završava 4. raz gimnazije i malog sina 8. raz osnovne, 8-godišnje škole. I kod kuće ne radi, nemate nikakvog izvora prihoda? Nemamo nikakvog izvora prihoda i onda možete zamisliti, ali nisam ja jedini slučaj, ima ovakvih slučajeva u Republici Srpskoj koliko hoćete. Obraćao sam se raznim institucijama, međutim, bez pomoći. Pisao sam i predsjedniku Republike, pisao sam ministru za boračko-invalidsku zaštitu. Usmeno sam razgovarao lično sa predsjednikom Skupštine boračke organizacije u više navrata. Sve je ostalo na obećanjima, međutim, nikad ništa se nije pomaklo. Bratić je u ratu od Radovana Karadžića i generala Mladića dobio više ordenja i odlikovanja, ali velike zasluge u ratu nisu bile dovoljne da mu država i partije na vlasti u miru daju neki posao kako bi prehranio porodicu. Vi ste čuli kako kažu da revolucija jede svoju djecu. Tako se desilo, izgleda i sa nama. I ja sam jedne prilike od svoga
komandanta legende uzora generala Ratka Mladića, u jednom razgovoru igrali smo šah u Han Pijesku i on kaže ovako, kaže, momci, postoje ljudi rata i ljudi mira. Mi smo bili ljudi rata, sad će doći ljudi mira koji će nas, nažalost, pokupiti čeličnom metlom. Pa vi znate i sami ovaj, kako je bilo za sve naše srpske generale u 20. vijeku koji su iznijeli ovaj, ljute bojeve i dobili sve bitke, a kasnije gubili za zeleni stolom, šta je bilo sa Vojvodom Mišićem, šta sa Stepom Stepanovićem, šta sa Petrom Bojevićem i šta su ovaj, uopšte tadašnji ljudi doživjeli, a koji su bili ključni, znači, ključni ljudi u borbi za oslobođenje srpskog naroda u 20. vijeku. Pukovnik Radoslav Zubac još u maju 1991. godine kao oficir u Kninu krenuo je u rat i odbranu naroda u Kninskoj krajini, a nakon proboja koridora u jeku agresije hrvatske vojske na Trebinje u junu 1992. godine vratio se u rodni grad i kao komandant bataljona, a potom i Trebinske brigade, sve do Dejtona imao jednu od presudnih uloga u odbrani Trebinja i Južne Hercegovine. 1998. godine kao polaznik Generalštabne škole nacionalne odbrane učestvovao je u borbama na Kosovu i odbrani Srbije od NATO agresije, a iako je aktivno učestvovao u svim ratovima 90-ih, danas živi kao podstanar. Krivo mi je da sam ja baš, ne znam iz kojih razloga, ostao to što sam, da sam podstanar, da se nije moglo naći. Možda se je računalo da će biti drugčije, ukinuta je Vojska Republike Srpske, ukinuto je ministarstvo i ja sam se nadao da će to biti drugčije. Ministarstvo odbrane, posle, kad je uspostavljena zajednička vojska Bosne i Hercegovine, izgubilo se i najvjerovatnije da će to tako i biti trajno rešenje, da nemam neke velike šanse. Sramota, da li je sramota, to bi trebalo pitati drugoga. Ja se osjećam zapostavljenim. Šta ću? Da idem da... Bilo je tu predloga raznorazni da ja nasilu uzimam, nekome provaljujem i tako dalje. Ja to ne volim da radim i onaj... Ta tu sam džesim, šta ja mogu. Pukovnikov sin otišao je da radi u Rusiju jer u rodnom gradu nije mogao naći posao. A od države za koju se borio 4 godine, bivši komandant Trebinske brigade dobija svega 150 maraka boračkog dodatka godišnje ili nešto više od 10 maraka mjesečno. 150 maraka na godišnjem nivou boračkog dodatka. Ne mjesečno, nego godišnje. To je sve što dobijate od države za koju se borio 4 godine? Da. Samo to. Je li to poražavajuće i ponižavajuće? Pa ne znam. Vjerovatno je sramota. Ja, možda mi je sramota, ne, neki put me je ovaj, sramota i da uzmem to. Ali eto, dobro doći. Nuđen sam da radim neke druge poslove, prije svega poljoprivredne. Ja ne mogu da osuđujem. Meni grad nije kao grad kriv. Ni Republika Srpska. Nego oni koji sprovode nešto u Republici Srpskoj. Zna se na šta mislim. Ja mislim da jednom rečenicom mogu reći odgovor na vaše pitanje. Dovoljno je samo pomenuti gospodina Radoslava Zubca, koji je inače moja generacija, jedan proslavljeni komandant Trebinske brigade. Danas nema stambeno pitanje riješeno, živi kao podstanar. Mislim da je to krajnji cinizam jedne države prema svome vojniku. Je li to sramota i grada Trebinja i Republike Srpske? Pa i grada Trebinja također, i Republike Srpske pogotovo. I bivši komandant Nevesinske brigade, pukovnik Zoran Purković, danas također skromno živi u Beogradu, a kao i većini drugih čestitih oficira, Hercegovina se nije na pravi način odužila onima koji su najzaslužniji za njenu odbranu. Mnogi prekaljeni veterani bili su primorani da odu i ratuju u Iraku, Afganistanu i drugim mjestima, jer nakon demobilizacije skoro dvije decenije nemaju priliku da dobiju neki posao u državi za koju su se borili. Pa na ratištu sam proveo punih 48 mjeseci, uključujući ratište koje smo proveli u redovnim jedinicama tadašnje Jugoslovenske narodne armije. Tada, po završetku, znači od 1992. sam raspoređen u vojsku Republike Srpske pri povlačenju jedinica Jugoslovenske narodne armije. Ostali smo u vojsci Republike Srpske i do završetka, maltene do završetka rata. Znači punih 48 mjeseci prve linije. Posle toga biro? Posle toga biro i dan danas smo na birou, ne samo ja, nego mnogi borci, hoću ovo da naglasim, znači borci koji su iznijeli rat, koji su bili na prvim linijama. Znači neću da
malo omalovažavam borce koji su bili u pozadini ili to, nego borci koji su baš bili striktno na prvim borbenim linijama. I oni dan danas su ili na birovu ili rade nešto privatno, snalaze se kako ko zna i umije. Mi smo ovu državu otpisali, vidjeli smo da od nje nema ništa, da je... Žalosno je to što u ovoj državi dezerteri i Nikogovići vladaju. Znači oni koji su se borili najbolji, došli su da vladaju najgori. I to je za nas najteže nam pada kad vidimo da takav svoj ljudi je danas po raznim firmama. Čak imamo i poslanika. U Trebinju ne. U inostranstvu sam radio. Zato što ova država nam nije dala posao. Morali smo da tražimo posao u inostranstvu ili da radimo ono zašto smo najbolje se naučili u ratu. Bili ste u Iraku? Gdje ste? Bio sam u Kuvajtu, u američkoj bazi. Radili smo poslove, tako to. Smatrate se zapostavljeni i zaboravljeni od ove države? Apsolutno, država nas je zapostavila. Može se reći da smo odbačeni na takve margine da nas i ne poznaju i da će u skorije vrijeme biti veliki minus ako kažemo da smo igdje ratovali ili da smo bili na ratištu. Moje mišljenje, vjerujte, dijele skoro svi borci Vojske Republike Srpske i oni znaju kako su zapostavljeni. Od većine naroda otuđeni političari svoj patriotizam uglavnom mjere salonskim srbovanjem, jačinom vatrenih govora, glasnim slušanjem gusala i pjevanjem nacionalnih pjesama, ne shvatajući da se iskrena ljubav prema otadžbini iskazuje brižnim odnosom prema najugroženijima i onima koji su dali najveći doprinos stvaranju otadžbine. Od Milunke Savić i Živojina Mišića do današnjih dana nacionalna istorija nebrojano se puta ponavlja. Valjda će političari shvatiti da je njihov zadatak da materijalno obezbijede i stambeno zbrinu ratne veterane i porodice poginulih, da na ulicama ne bude gladnih i sirotinje i da se obezbijede uslovi za povećanje nataliteta i prirodnog priraštaja za biološku obnovu nacije. Čime li će odgovorni izaći pred Miloša ako generali, pukovnici i slavne vojskovođe danas žive veoma skromno kao podstanari, a država za 20 godina nije riješila njihovo stambeno i egzistencijalno pitanje, iako je na sulude projekte potrošeno milijarde maraka. Valjda se u narednom periodu bar malo iskupe ispravljanjem nepravdi iz prošlosti i na dijelu pokažu da im je stalo do onih koji su dali najveći doprinos stvaranju Republike Srpske.